U ovoj prvoj sedmici oktobra širom svijeta obilježava se Međunarodna sedmica djeteta. I kod nas u Banja Luci bit će obilježena ova manifestacija, ovaj datum. Sve to u plesnom klubu Blok. Oni organizuju kulturijadu, sajam otvorenih radionica za djecu i mlade. Sve ovo počinje sutra, 3. oktobra, trajeće do 9. A naša gošća ima više informacija o ovome, ali ostalim dešavanjima u Bloku. Sa nama je jutros Aida Zvirkić. Aida, dobro jutro. Dobro nam došla. Hvala. Je li sve spremno kod vas u Bloku? Mnogo ste vrijedni, mnogo toga zanimljivog radite. Evo, ovo je samo jedna od manifestacija koju ćete organizovati. Naravno, sve je spremno. Sutra otvorimo vrata svoj djeci i svoj omladini koja će posjetiti, znači, otvorene radionice kulturijade u sklopu, znači, projekta sajma kulturijade, gdje će kroz svoje talente obilježiti zajedno sa nama tu Međunarodnu sedmicu djeteta koja se u svijetu obilježava početkom oktobra. Šta ste im sve pripremili? Ko sve može da dođe? Da li imate ograničene, recimo, godine ili nešto slično? Ili je otvoreno za sve? Pa mi smo se potrudili da za svakog obezbedimo po nešto, kako i za one najmlađe, tako i za naše tinejdžere. Djeca će imati priliku da pohađaju različite radionice, kao što su radionica afričkih udaraljki, radionica crtanja, radionica glume i radionica plesa, naravno, kao i radionica plesnog fitness programa. Odlično. Što se tiče ko može učestvovati, znači, ograničenja nema, mi prijave i dalje dobijamo svakodnevno. Još danas su otvoreni, znači, naše Facebook stranice Kulturijade za prijave svi zainteresovani, znači sve djece i omladne koje žele, znači, ovu sedmicu zajedno sa nama obilježiti. Eto, od 3. do 9. oktobra Međunarodna sedmica djeteta i kulturijada u plesnom klubu Blok. Pretpostavljam da se i o tim tačnim terminima na vašem Facebooku svi mogu. Jeste, na Facebook stranici kulturijada imate tačan raspored, znači, svake radionice po danima, tako da više informacija, znači, moći se informisati putem stranice. E sad, nije samo kulturijada, tu je i radionica Urbanize-a. O čemu se radi? Jeste. Urbanize je u stvari vrsta plesnog fitnessa koja je dosta nova, znači, i kod nas i u svijetu. Ja sam master trener tog programa. Pošto nam je bio cilj da nam se djeca i omladina upoznaju sa različitim kulturama, kroz Urbanize ću ih lično upoznati sa pakistansko-indijskom kulturom i hip-hop crnačkom kulturom, a naravno sve to kroz plesne korake. Kako inače bude na Urbanizima koje ste do sada organizovali, pošto svaki put otkrivate nešto novo, nešto što do sada nije bilo baš uobičajeno, kakve budu reakcije polaznika? Pa do sada sam radila sa odraslim. Radila sam sa odraslima, međutim, mi smo došli na ideju sada da počnemo da radimo i sa najmlađim i sa tinejdžerima. Reakcije su odlične. Za sada su reakcije odlične. Ja se nadam da će tako i djeca reagovati budući da vole muziku i ples, a ja ću se naravno u svakom slučaju potruditi da im pružim što zanimljiviju radionicu. I Urbanize i Kulturijada, sve informacije dodatne o terminima možete dobiti na Facebook profilu plesnog kluba Blok. Tu je i još mnogo drugih dešavanja i radionica kod vas. Tako je. Kod nas su trenutno i upisi za nove plesne grupe u sekciju modernog baleta, hip-hopa, latinoameričkih i standardnih plesova, kako za djecu, tako i za odrasle, i naravno plesnog fitnessa Urbanize. Aida, hvala. Vidimo se ovih dana kod vas, pošto očito ima mnogo dobrih razloga. Dobro nam došlo. Hvala ti, vidimo se. Hvala vama. Mi ćemo sada govoriti o tome